Dobroveče, poštovani gledaoci. Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Novoizgrađena deonica autoputa Ljig-Preljina svečano je otvorena za saobraćaj uz prisustvo najviših državnih zvaničnika. Glavni izvođač radova je azerbejdžanska firma Azvirt. Radovi se finansiraju kreditom Azerbejdžana od 300 miliona evra, dok je Srbija iz budžeta izdvojila 8 miliona evra. Premijer Srbije Aleksandar Vučić poručio je ovom prilikom da ne krije radost, jer je ovaj autoput vidan dokaz da Srbija može bolje, da može da se menja, da više ne stoji u mestu, da nije zemlja bez puteva i zemlja bez snova. Svečanosti puštanja u rad deonice autoputa prisustvovali su i ministarka saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović i ministar ekonomije Azerbejdžana Sahin Mustafajev, koji je istakao da je to najlepši primjer uspešne i prijateljske saradnje dve države, koji će doprineti razvoju ekonomije Srbije i transportnog potencijala naše zemlje. Sud Bosne i Hercegovine pustio je na slobodu uz meru zabrane napuštanja boravišta državljanina Bosne i Hercegovine Jovana Jošila, koji je u subotu u Banja Luci uhapšen po poternici Srbije, rečeno je danas Tanjugu u tom sudu. Ranije danas bosanski mediji su preneli da je u Banja Luci uhapšeno jedno lice po srpskoj poternici, koje se dovodi u vezu sa oružjem pronađenim nedaleko od porodične kuće premijera Srbije Aleksandra Vučića u Jajincima. Jošilo je uhapšen po međunarodnoj difuznoj poternici Interpola Beograd, raspisanoj po nalogu za hapšenje od 5. novembra 2016. godine, koji je izdalo posebno odeljenje Višeg suda u Beogradu, specijalni sud, preciziraju u sudu Bosne i Hercegovine. Sutra bez električne energije u naselju Banovci Dunav od 9 do 13 časova ostaće zgrada A3, ulaz 10 i 12 i zgrada A4, ulaz 14 i 10. Studenti sa prebivalištem na teritoriji Staropazovačke opštine koji svakodnevno putuju na međumesnoj relaciji do ustanove u kojoj studiraju, odnosno da nisu smešteni u studentskom domu, koji se školuju na teret budžeta, prvi put upisuju godinu studija, a nisu koristili studentske kredite ili stipendiju, imaju pravo na regresiranje troškova prevoza. Iz budžeta Vojvodine za ove namene izdvojeno je 1.130.000 dinara. Također do 1. decembra otvoren je i drugi javni opštinski konkurs za regresiranje troškova prevoza učenika i studenata u tekućoj školskoj godini. Obrasci za prijave na oba konkursa mogu se dobiti na infopultu i na sajtu opštine Stara Pazova, rekao je u razgovoru za radio televiziju Stara Pazova Željko Šolaja, načelnik odeljenja društvenih delatnosti opštine Stara Pazova. U osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki u toku je akcija prikupljanja elektronskog i električnog otpada koju pomenuta osnovna škola organizuje u saradnji sa firmom Božić i sinovi. Cilj akcije Recikliram danas, mislim na sutra je edukacija mladih ljudi o značaju reciklaže kao i o tome koliko je štetan elektronski i električni otpad u slučajevima kada se nepropisno odlaže. Električne uređaje i kućne aparate koji više nisu u upotrebi. Meštani Vojke mogu predati svakog radnog dana od 10 do 14.30 u prostorijama osnovne škole u Vojki. Akcija traje do 14. novembra, a sredstva prikupljena ovom akcijom namenjena su za potrebe škole u Vojki. U subotu je u organizaciji Radija Novi Sad redakcije na slovačkom jeziku u studiju M u Novom Sadu održano takmičenje recitatora po 43. put. Učenici osnovnih i srednjih škola kao i studenti su se takmičili u kazivanju poezije i proze. U kategoriji učenika viših razreda osnovnih škola u recitovanju poezije najuspešniji je bio Andrej Simendić iz Stare Pazove, dok je Ema Kočiš također iz Stare Pazove bila najbolja u kategoriji najstarijih recitatora. Na ovogodišnjem takmičenju mladih slovačkih recitatora učestvovalo je ukupno 49 recitatora.
Prelazimo na teme iz sporta. Košarkaši Dunava iz Starih Banovaca pobedili su u petom kolu Košarkaške lige Srbije Konstantina u Nišu sa 63-61. Dunav posle ovog kola ima 8 bodova i nalazi se na 6. mestu. Dunav će u narednom kolu u nedelju 13. novembra u Staroj Pazovi igrati protiv Borca iz Čačka. Odbojkašice Jedinstva poražene su u četvrtom kolu Super lige od Železničara u Lajkovcu sa 3-2 i sa 9 bodova su drugi na tabeli. U četvrtom kolu Super lige odbojkaši Jedinstva su izgubili u Staroj Pazovi od Radničkog iz Kragujevca sa 3-1 u setovima i bez osvojenog su posljednji na tabeli. U derbiju četvrtog kola prve lige odbojkašice Itom Srem Tempo iz Sremske Mitrovice pobedile su u Novim Banovcima ekipu Omladinca sa 3-1. U opštinskom derbiju 13. kola Srpske lige područja Vojvodina u Novoj Pazovi Radnički i Dunav iz Starih Banovaca igrali su nerešeno 1-1. Omladinec iz Novih Banovaca je savladao Borac u Sakulama sa 2-0. U 13. kolu vojvođanske grupe Jug Jedinstvo iz Stare Pazove pobedilo je Hajduka u Beški sa 8-1. Sremac je u Vojki savladao Kabel iz Novog Sada sa 2-0, a Hajduk 1925 Podunavac je u Belegišu bio bolji od ŽSK iz Žablja, pobedivši ga sa 3-1. Jadran iz Golubinaca je u 13. kolu Sremske lige izgubio od Hajduka u Divošu sa 3-0. Sutra oblačno i svežije sa kišom, na jugu sa pljuskovima i grmljavinom. Najviša dnevna temperatura 11 stepeni. Ovim, poštovani gledaoci, završavamo današnje vesti. Hvala na pažnji. Doviđenja.